Danas su vas prozvali na račun izmjena GUPA. Kažu HDZ je pogodao prvo importane, sada zemljište na zakladi Mihanović je sporno. Kaže Đuro Capor da se ne možete odhrvati od građevinske stihije koja vas je u konačnici odvela i u sabu. Volio bih sad da me malo poškaklite pa da se nasmijen jer se na Đura Capora i njegove budalaštine i gluposti uopće više ja ne mogu niti smijen.